64. sterino pozore počelo je sinoć u Srpskom narodnom pozorištu predstavom Petrin venac Beogradskog atelja 212, u čijem središtu su tri vrsne glumice, koje sve tumače naslovno junakinju. Bazirana je na čuvenom istoimenom romanu Dragoslava Mihajlovića, a jedna od protagonistkinja, glumica Milica Mihajlović, kaže da je zadovoljna reakcijom novosadske publike. U širokim zamasima smo sinoć igrali, međutim, postigli smo ono što inače postižemo dok igramo ovu predstavu, a to je ta prisnost sa publikom i da se sa nama žaloste i raduju, i bilo je vrlo dobro. Praznik pozorišta i najznačajniji festival ove vrste u Novom Sadu u takmičarskoj selekciji uvrstio je ukupno 8 predstava, a sve njih povezuje zajednička nit. Žena i njena pobuna u savremenom svetu, o čemu govori i veći broj predstava o ovom fenomenu. Ono što je interesantno je da ove godine imamo i tri savremene spisateljice koje se bore za Sterijevu nagradu za dramski tekst, dakle Vida Ognjenović, Tanja Šljivar i Maja Pelević. I to je, eto, ajde da tako kažemo uslovno, žensko dramsko pismo. Dakle, žena jeste u fokusu ovogodišnjeg Sterijevog pozora. Osim programa Krugovi, sa predstavama iz Varšave i Budimpešte, bit će i drugih pozorišnih aktivnosti. Jedan program koji će nam pokazati kakva je to dramaturgija u ovim zemljama u okruženju i malo šire, kakvi su pozorišni jezici, izrazi, poetike, čime se bave njihovi savremeni autori. Zatim pozor je mladi, gde oko 100 ili nešto više studenta visokih pozorišnih škola igraju svoje ispitne predstave, nekoliko izložbi, prateći programi. Sterino pozor otvorila je sinoć besedom glumice Svetlana Bojković, kojoj je uručena i Sterina nagrada za naročite zasluge u pozorišnoj umetnosti.